Radnom verzijom nacrta zakona o radu predlaže se izmena 220 od ukupno 287 članova važećeg zakona. To je praktično novi dokument čijim bi usvajanjem zaposleni ostali bez gotovo ikakvih prava. Zbog toga su dve najveće sindikalne centrale, Samostalni i Sindikat Nezavisnost, istupili iz pregovora. Ovim zakonom će to uništavanje privrede, odnosno otpuštanje radnika, ići mnogo lakše, jer upravo predložene izmene to omogućuju. Konkretno, ono što je važno za radnike, reći ću da će vrlo lako ostajati bez posla poslovno tehnološkog viška, upravo iz razloga što se ovim novim nacrtom predviđa da se otpremnina po osnovu proglašenja za tehnološki višak isplaćuje samo za godine rada kod poslodavca koji radnika proglašava za tehnološki višak. Ukida se dodatak za rad u smenama, smanjuje se i otpremnina pri odlasku u penziju. Sindikalni aktivisti ocenili su da predložena rešenja daju odrešene ruke poslodavcima, a da istovremeno nema mehanizma kojim bi se primorali da ispunjavaju obaveze prema zaposlenima. Ima najava da će država ipak saslušati glas sindikata. Aleksandar Vučić, prvi potpredsjednik vlade, je 1. novembra ove godine na sastanku sa predstavnicima Saveza samostalnih sindikata Srbije, gde sam ja prisustvovala, decidirano rekao. Tema je bila, pored ostalog, i zakon o radu. Da zakon o radu neće ući u skupštinsku proceduru dok sindikati ne daju zeleno svetlo. Stojim iza toga što govorim. Najnovije informacije govore da su predstavnici Samostalnog i Sindikata Nezavisnost postigli dogovor sa ministrom privrede Radulovićem o nastavku pregovora. Ukoliko ne bude postignut puni konsenzus kod zakona o radu, bit će organizovani protesti. Na sastanku je zaključeno da je neophodno prikupiti što veći broj potpisa zaposlenih u preduzećima u restrukturiranju. Predstavnici 179 tih preduzeća u Srbiji organizovaće 5. decembra u Domu sindikata u Beogradu sastanak na kome će zatražiti pomoć za njihovo upošljavanje i nastavak proizvodnje. U protivnom, zatražit će smenu ministra privrede Saše Radulovića. Istovremeno, veće samostalnog sindikata podržalo je zaposlene u radioteleviziji Vranje i u medijima u celini u borbi za njihova prava kroz donošenje seta medijskih zakona. Mislim da treba da znate da smo u toj borbi prilično osporavani, ali evo koalicija zaposlenih u medijima sa našim direktorom, koleginica koja je član izvršnog odbora sindikata novinara Srbije, zaista daju sve od sebe i zato hvala na podršci. Aktivisti su ocenili da je neophodno ujedinjavanje sindikata u borbi za prava svih zaposlenih.